Sa ciljem unapređenja rada i buduće saradnje, u prostorijama Narodne biblioteke u Novom Bečeju održan je prvi radni sastanak predstavnika osnovnih škola i bibliotekara sa teritorije opštine Novi Bečej. Na inicijativu aktiva nastavnika srpskog jezika naše opštine i svih naših škola, danas imamo u biblioteci to zadovoljstvo da možemo da razmenimo svoja neke nedoumice i da poboljšujemo rad u smislu da u budućnosti budemo efikasniji i da obogatimo ovu našu saradnju koja je inače dugi niz godina se održavala između Narodne biblioteke Novi Bečej i škola, u smislu da smo da Narodna biblioteka bi bila uvek nosioc programa, to jest takmičenja za čitalačku značku i takmičenje recitatora. Sastanak u gradskoj biblioteci u Novom Bečeju inicirali smo iz jednog nama bitnog razloga, da malo razgovaramo o propozicijama takmičenja, recitatorskog takmičenja, koje je tradicionalno se održava ovdje u biblioteci, u ovom lepom prostoru. Imamo potrebu da malo razgovaramo o motivaciji učenika koja često nedostaje, pa ako bismo mogli da napravimo neki novi način nagrađivanja učenika, to nam je glavna tema. Naravno da je tema i priča o čitalačkom dnevniku i čitalačkom znački. To su, recimo, bitne stvari, posebno za nastavu srpskog jezika i maternjeg jezika, koje je nama jako značajan. Mi saradnju sa gradskom bibliotekom imamo vrlo lepu, ona je plemenita, jer je istovremeno i knjiga kao takva plemenita. Nastavnik srpskog jezika Vladimir Gološin izrazio je nadu da će ideje koje se iznesu na ovom i sličnim susretima u budućnosti uspešno realizovati u praksi, kao i da će dovesti do željenih rezultata.